Kragujevački strelci imali su uspešan nastup u finalu Kupa Srbije u disciplini vazdušna puška u Novom Sadu. Finale senijera obeležio okršaj dvojice članova kluba Čikamata, Milutina Stefanovića i Stevana Jovanovića, koji je branio titulu. Na kraju zlatna medalja pripala je Stefanoviću, koji je svetski rednim rezultatom 252,4 kruga popravio vlastiti državni rekord postavljen pre 3 godine. Finale Kupa je došlo kao jedno osveženje, kao prvo takmičenje u ovoj godini i mislim da smo se uželjeli posle jedne velike pauze. Bilo je jako neizvesno, jako, da kažem, lepo. Sa velikim uživanjem sam učestvovao na ovom takmičenju i u ovom finalu, gde sam uz mog klubskog kolegu Stevana Jovanovića doživeo jednu, da kažem, veliku motivaciju i gde sam uspeo, eto, da kažem, pokušavajući da njega pobedim, nadmašio sam sebe i prevazišao sopstveni državni rekord. Branio sam titulu od 2020. godine gde sam pobedio na ovom istom takmičenju. I nije mi toliko žao što me je Milutin ovog puta prestigao, zato što je Milutin moj mentor i jedan od mojih prvih trenera i pokazatelja ovog sporta. I ovo nam nije prvi put da se nadmećemo i da smo prvoplasirani i drugoplasirani, ali je prvi put da se takmičimo i nadmećemo na ovom nivou. Član Gradskog veća za sport Predrag Stevović čestitao je kragujevačkim strelcima na uspehu. On je naglasio da članovi streljačkog kluba Čikamata, negujući dugu tradiciju, dostojno predstavljaju grad na velikim takmičenjima. Mi u ovom klubu imamo jednu izuzetnu tradiciju, preko 130-140 godina, kontinuirane tradicije vrhunskih strelaca, vrhunskih sportista, koje grad Kragujevac kontinuirano podržava i kontinuirano ulaže. Kragujevčani svoj novac koji daju za razvoj takmičara, pa i samo takmičenje ovog kluba, uvek je dobio za uzvrat radost, uvek je dobio za uzvrat slavu, uvek je dobio za uzvrat vrhunske sportiste, kao što je naš gospodin Milutin Stefanović. Kragujevčani su u Novom Sadu osvojili još 3 medalje. Mlada Teodora Vuković bila je druga u juniorskoj i seniorskoj konkurenciji, dok je junioru Marku Ivanoviću pripalo bronzano odličje. Seniori kluba Čikamata osvojili su ekipnu titulu na ovom takmičenju.